Od 27. septembra do 2. oktobra održan je festival slovačkog filma u Srbiji. Počeo je u Evropskom infocentru u Beogradu, zatim su bile projekcije u Kovačici i Padini, a završen je u Staroj Pazovi. Zatvorila ga je slovačka ambasadorka Dagmar Repčekova. Festival smo organizovali u okviru kulturnih programa slovačkog predsjedavanja i radili smo zajedno u saradnji sa domovima kulture u pojedinim mestima. U Pazovi je prikazan film Wilsonov, prošlogodišnji kandidat za Oscara, reditelja Tomaša Mašina, snimljen 2015. godine u koprodukciji sa češkom produkcijom, a u pitanju je detektivska parodija o staroj Bratislavi i nastanku Čehoslovačke. Izabrali smo film iz savremene produkcije, ali vezan je za istorijsku Bratislavu, koju možda poznaju i pojedini Pazovčani čiji su preci tada živeli. Tako da je to možda i nostalgično sećanje na staru Bratislavu. Mislim da slovački film također ima svoje gledaoce, a trudit ću se da nabavim još filmova. Slovački filmovi su se emitovali kod nas pre dosta godina, a u narednom periodu jednom mjesečno će imati priliku da ih gledaju ljubitelji filma u Staroj Pazovi. Naši sugrađani će moći da gledaju, pošto neki filmovi su i titlovani na srpskom, tako da kažem, svi oni ljubitelji filma i filmografije slovačke mogu da dođu da pogledaju. Znači, praktikovat ćemo jednom mjesečno projekciju slovačkog filma u našem pozorištu. U Centru za kulturu, a u saradnji sa slovačkom ambasadom, najavljuju razne žanrove i filmove kako iz 60. i 70. godina, tako i savremene.